Bravo. Dobro. Super znate. Fantastično. Dalje. Sad se vežbaje. Ovo sedi ovako. Aha, istezanje. Da vidim. Ovako. I to. Ravne kole. Bravo. Bravo, super. Sada sam druga, sad ne radimo izvrtića vežbe. Ne, ti ne tvoje izmišljene vežbe, nego prave vežbe radimo sad. Izmišljene. Može izmišljene. Može. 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 Idemo. Izmišljene vežbe i ovo. Da vidim. Bravo, vidi. Ohoho. To. Fantastično. Odlična vežba. O, bravo. Ohoho, kakav okret. A ovo je sida. Pa to je 100-struki helikopter. Bravo. Zamutila kako se ide ona baš. i prvo jedna noga, druga noga, isto vežba izvrtića. Ajde, kaži kako Da je vidim. to. Da. Bravo. Jedna, druga, Vidi. Pa onda... Obe, bravo. O, vidi, To deli. A najbolje jednu radiš. izmišljenu vežbu. Ajde, jednu izmišljenu. Ovako. Oho, šta je to? Bravo. Ninjago. Da. Noga napred, nazad. Nazad, napred. Opa. Vidi. Jedna vežba je ovo. Vidi je. Skakutavac mali. Žabac. Evo ovo. O, to je već nešto. Bravo. Dalje se. Obe noge digneš gore. Hop. Bravo. Odlično. Imaš još neku vežbu. Glej. Uvis. Sa strane. Sljedeća vežba je ovo. O, bravo. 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 I sa rukama, motaraj sa rukama. Vidi šta zna. Da vidim. Kao ples. Skok i rukama. Bravo. Ohoho. Skok i rukice. Au. Vidi, ovako krug. Kao avion. Dancers. Sljedeća vežba je avion. Izmišljaš. Da. Ti si Sljedeća vežba je pravi avion. instruktor. Sljedeća vežba je avion. Oho. Nazvao si avion. Gledaj ovo. To je fantastično. Kao mašeš krilima kao aviona. Odlično.